Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite vesti Sandžak televizije. Moje ime je Sanja Radovanović. Na samom početku da pogledamo koje su to vesti obeležile današnji dan. VDZ i SDA nisu se odazvali pozivu predsednice Skupštine grada Novog Pazara povodom održavanja zajedničkog sastanka. Predsednik BKZ-a u Makedoniji, Dževad Hod, govorio je o stanju Bošnjaka u Makedoniji. Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru povodom Dana grada organizuje besplatan obilazak kulturno-istorijskih spomenika. Košarkaši Novog Pazara nisu odigrali meč protiv Zlatara zbog nedostatka financijskih sredstava. U Sandžaku sutra kišovito. Gostujući u emisiji Intervju dana na Sandžak televiziji, potpredsednik BKZ-a u Makedoniji, Dževad Hod, govorio je o stanju Bošnjaka, radu i značaju bošnjačke kulturne zajednice u Makedoniji. Bošnjačka kulturna zajednica u Republici Makedoniji je veoma mlada organizacija. Ona je nakon formiranja odigrala jednu veoma važnu ulogu u tome da bude krovna konstrukcija nekoliko bošnjačkih nevladinih organizacija, kazao je potpredsednik BKZ-a u Makedoniji, Dževad Hod. Postoje negde oko 8-9 nevladinih bošnjačkih organizacija u Republici Makedonije koje su djelovale nekako same za sebe, nisu bile koordinirane, nisu radile na zajedničkim problemima Bošnjaka. Bošnjačka kulturna zajednica je uspjela da sve njih stavi pod jedan krov, da ih udruži i da na neki način usmjeri tu energiju koju su imali tamo gdje treba. Znači da locira koji su najbitniji problemi Bošnjaka u Republici Makedoniji i da počne s tim velikim ili najvećim problemima koje mi imamo kao Bošnjaci u Republici Makedonija. To je upotreba bosanskog jezika, to je obrazovanje na bosanskom jeziku, to je zastupljenost u svim državnim organizacijama Bošnjaka da bude prema broju koliko nas ima u samoj Republici Makedonije. On je dodao da Bošnjačka kulturna zajednica radi na učvršćivanju i jačanju veza Bošnjaka i Sandžaka sa Bošnjacima u Republici Makedoniji. Predstavnici odborničkih grupa Bošnjačke demokratske zajednice i Stranke demokratske akcije nisu se odazvali pozivu predsjednice Skupštine grada Novog Pazara povodom održavanja zajedničkog sastanka zakazanog za 8. april ove godine. U prethodnom sazivu opozicija je aktivno učestvovala u radu lokalnog parlamenta, te ne vidim razlog za bojkot upućenog poziva, navodi se u saopštenju predsjednice Skupštine grada Novog Pazara. Povodom Dana grada 20. aprila, Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru organizuje za studente besplatan obilazak kulturno-istorijskih spomenika Novog Pazara i okoline u subotu 13. aprila 2013. godine. Planiran je obilazak, kao što rekao, kulturnih znamenitosti grada i okoline, Petrova crkva, manastir Đurđevi stupovi, Lejlek džamija, Altunalem džamija, manastir Sopoćani, stari grad na pazarištu i na kraju obilaska planirano je zajednički izlet i druženje na pazarištu. Ja ovom prilikom pozivam sve studente Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru da se prijave za obilazak. Na šalterima studentske službe. Cilj druženja sa studentima je bolje upoznavanje svog grada ukoliko su studenti iz Novog Pazara, kao i upoznavanje grada u kom žive i u kom studiraju ukoliko studenti nisu iz Novog Pazara, također i razmjena različitih iskustava među studentima. Polazak studenata je u 10 časova sa platoa Internacionalnog univerziteta. Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru također organizuje i turnir u malom fudbalu od 15. do 17. aprila u sportskom centru Internacionalnog univerziteta. Ono što se još dešava na Internacionalnom univerzitetu jeste i turnir
u malom fudbalu. Turnir organizuju univerzitet i studentski parlament univerziteta. Prijavljivanje ekipa za turnir u malom fudbalu traje do petka 12. aprila. Zainteresovani studenti sve informacije mogu dobiti na šalteru studentske službe, kao i na web i Facebook stranici Internacionalnog univerziteta. Studenti sa Departmana filoloških nauka organizovali su priredbu u kojom su predstavili nemačku i bošnjačku kulturu, kao i znamenitosti i običaje ove dve kulture. Studenti sa Departmana filoloških nauka na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru organizirali su priredbu u kojom su predstavili njemačku i bošnjačku kulturu. Priredbu su izveli u sklopu predmeta stručne prakse. U ovom priredbi ćemo predstaviti sadnjačku i njemačku kulturu u najvišem obuzom centru. Ja se zovem Amina Visić i mi ćemo predstaviti nemački mentalitet, način na koji ta nacija razmišlja i kakvom je odnosu naša kultura sa njima. Ovom priredbom pokušat ćemo da vam predstavimo sanđačku nošnju na najbolji mogući način, također i nemačku i razne identitete kulture. Učešće je uzelo nekoliko studenata koji su oduševili publiku znanjem i prikazivanjem sandžačke kulture, znamenitosti i običaja, kako sandžačke, tako i njemačke kulture. Ovom priredbom su pokazali šta je to slično, a šta različito ove dve kulture, kao i samog mentaliteta. Upravni odbor program Evropskog partnerstva sa opštinama EU Progres nastavit će sa finansiranjem projekta podrške opštinama Južne i Jugozapadne Srbije do marta 2014. godine, navodi se u današnjim novostima. Time je potvrđena najava ambasadora Švajcarske u Beogradu Jean Daniela Ruha, koji je polovinom februara u intervju 100 plus radiju ocijenio da je kroz taj projekat do sada urađeno dosta dobrih i korisnih stvari, zbog čega su donatori odlučili da ga nastave. Verovatno će se u nastavku raditi na projektima sličnim do sadašnjim, a ono što sa sigurnošću mogu reći je da iznos finansijske podrške neće biti manji od sadašnjeg, rekao je ambasador. EU Progres raspolaže fondom od 18 miliona evra, od čega je 14 miliona dodijelila Evropska unija, vlada Švajcarske 2,5 miliona i vlada Srbije 1,5 miliona evra. Subvencija za otvaranje novih radnih mesta odobrava se poslodavcima radi zapošljavanja nezaposlenih lica koje se vode na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Subvencija se odobrava u jednokratnom iznosu poslodavcima koji zapošljavaju do 50 nezaposlenih lica, odnosno do 19 nezaposlenih lica kada poslodavac zapošljava osobe sa invaliditetom. Rečeno je danas u Nacionalnoj službi zapošljavanja. Nacionalna služba za zapošljavanje je 30. marta ove godine raspisala 9 javnih poziva za aktivne mjere zapošljavanja. U međuvremenu su izašla još 2 javna poziva, tako da ukupno ima 11, kazala je Nasiha Hamzagić, rukovodilac Grupe za preduzetništvo i program. Najznačajnije mjesto među njima svakako čine javni radovi, jer se samo za njih donosi odluka na nivou direkcije. Donosi je generalni direktor Nacionalne službe za zapošljavanje uz prethodnu saglasnost upravnog odbora. Javni radovi imaju značaj zato što predstavljaju određeni društveni interes za lokalnu zajednicu i što se u javne radove uključuju lica koja spadaju u kategoriju teže zapošljivih lica i nastoji se da se te radne sposobnosti tih lica održe i svakako unaprede. Pravo na podnošenje prijave za javne radove imaju kao i prethodnih godina organi teritorijalne autonomije, jedinice lokalne samouprave, javne ustanove, javna preduzeća, tu su svakako i udruženja građana, zadruge, privredna društva kao i preduzetnici. Maksimalna dužina trajanja javnih radova je 6 mjeseci i oni se mogu izvoditi u 3 vrste djelatnosti, istakla je Nasiha Hamzagić. To su svakako pod broj 1 socijalne, humanitarne i kulturne djelatnosti, pod 2 održavanje i obnavljanje javne infrastrukture i pod 3 održavanje i zaštita životne sredine i prirode. Ono što svakako zanima sve zainteresovane i poslodavci i nezaposlene lica, to je da Nacionalna služba za zapošljavanje prilikom izvođenja javnih radova finansira 4 vrste troškova. To su troškovi za isplatu plata licima koja su angažovana na javnim radovima i oni iznose ove godine 23, 24, 25 i 26 hiljada dinara, naravno u zavisnosti od stepena stručne spreme i za taj period
lica imaju uplaćene doprinose za socijalno osiguranje. Tu su troškovi za dolazak i odlazak s posla i ove godine 1.500 dinara mesečno. Zatim troškovi sprovođenja javnih radova i ove godine postoji izmena u odnosu na prethodne godine. Za socijalne, humanitarne i kulturne delatnosti taj iznos je 1.500 dinara. Za druge dve delatnosti koje sam nabrojala 3.500 dinara po licu. Razlika je u tome što je taj iznos ukupan za ceo tok sprovođenja javnih radova, znači nije po mesecima kao prethodnih godina. Da napomenem, tu su još troškovi održavanja obuke, ukoliko postoji takva potreba kod poslodavca, i ona iznosi 50.000 dinara maksimalno po javnom radu. Ona je dodala da pored ovih klasičnih javnih radova postoje i javni poziv za javne radove na kojima su uključene osobe sa invaliditetom. Uslovi su kao kod klasičnog javnog poziva, samo što postoji razlika u visini troškova za sprovođenje javnih radova. Kod socijalnih, humanitarnih i kulturnih djelatnosti ide 2.500 dinara po licu, za ostale dve djelatnosti 4.500 dinara po licu. Svi zainteresovani poslodavci svoje prijave mogu podnijeti do 26. aprila. Odobrenje za korišćenje javnih površina u pešačkoj zoni u Novom Pazaru do sada je dobilo 5 vlasnika ugostiteljskih objekata koji su uplatili zakupninu ovog prostora, rečeno je Radio 100+, u Odeljenju za stambeno-komunalne poslove Gradske uprave. Cenovnik zakupa ovih javnih površina ostao je isti kao i prošle godine i prema njemu cena zakupa kvadratnog metra u ekstra zoni je 56 dinara dnevno, u prvoj zoni 36, u drugoj 24, a u trećoj 16 dinara. Povodom obeležavanja 5. aprila, Dana mladih Sandžaka, Asocijacija mladih Stranke demokratske akcije Sandžaka upriličila je svečani koktel u prostorijama centrale stranke u Novom Pazaru. Među gostima na koktelu, kojima se na samom početku obratio Edin Guđević, predsjednik Asocijacije mladih SDA Sandžaka, bili su i mladi iz Tutina, Sjenice, Prijepolja i Priboja, koji su iskazali zadovoljstvo što imaju priliku obeležiti ovaj bitan datum za Bošnjake iz celog Sandžaka. U 16 opština i gradova sprema se kapitacija plaćanja nastavnika prema broju učenika svih 76.000 prosvetara pred novim modelom plaćanja. Posle lekara koji od oktobra platu primaju prema broju pacijenata koje leče, na spisku za uvođenje ovog modela isplate su i nastavnici. U 16 opština od početka ove školske godine prve formule po kojima će do godine početi pilot projekat kapitacije plaćanje nastavnika prema broju učenika. Svih 76.000 prosvetara trebalo bi da od 2014. godine dobiju kovertu prema učinku, broju đaka i kvalitetu rada. Sindikati međutim tvrde da će sve biti pomereno čak do 2012. godine i da će zbog toga biti izmenjeni zakon o osnovama sistema obrazovanja kako bi se produžio rok. Racionalizacija mreže škola je prvi uslov za ovaj model plaćanja. Kako to nije urađeno do kraja, ne mogu se ni nastavnici plaćati prema broju učenika, smatra Dragan Matijević, predsjednik Unije sindikata prosvetnih radnika. Osim nas i ostali prosvetni sindikati dostavili su ministarstvu predlog da se novi model uvede posle 2020. godine. Iz ministarstva međutim demantuju tu vest i kažu da pripreme teku po planu. U školama je do sada ugašeno oko 1900 odeljenja, a od sljedeće školske godine biće ih još manje. Zbog sve lošijeg prirodnog priraštaja, učionice su svakog septembra praznije. I dalje postoji oko 4000 odeljenja sa manje od 15 učenika i mnoga od njih moraće da se racionalizuju, a plaćanje je zamišljeno tako da škole iz državnog budžeta i opštinske kase prema broju upisanih đaka dobijaju novac koji će dalje raspoređivati nastavnicima. Jutros oko 5 sati u Velikoj Ivanči Ljubiša Bogdanović je vatrenim oružjem ubio 6 muškaraca, 6 žena i jedno dete, a potom pokušao da ubije svoju ženu i sebe. On nije imao policijski dosije i nije bio psihijatrijski bolesnik, a kako je ranije rečeno, bio je učesnik ratova 1990. godina i nedavno je izgubio posao. Nikada se ne zna kada će ratne traume izaći na površinu, rekao je klinički psiholog Vojno-medicinske akademije Vlajko Panović.
Jutros oko 5 sati u Velikoj Ivanči Ljubiša Bogdanović, star 60 godina, je vatrenim oružjem ubio 6 muškaraca, 6 žena i jedno dijete, a potom pokušao da ubije svoju ženu i sebe. On nije imao policijski dosije i nije bio psihijatrijski bolesnik, a kako je ranije rečeno, bio je učesnik ratova 1990. godina i nedavno je izgubio posao. Imali smo slučajeve da posle 30 godina pri otvaranju šampanjca čovjek to asocira na pucnjavu što pokreće lanac, asocijacija koji može dovesti do nečega što nije dobro za njega ili okolinu, rekao je Panović agenciji Beta. Uz ocjenu da se još ne zna šta je motiv ubistva, dodao je da mnogi upadnu u depresiju iz koje se događaju i samoubistva i ubistva. Ima puno ljudi koji se osjećaju obezvređeni, ne mislim na politiku, nego uopšte na cijelu društvenu klimu. Naši resursi za adaptaciju na promjene nisu neiscrpni i neki ljudi pucaju, rekao je Panović. Po njegovim riječima, mediji koji promovišu nasilje trebalo bi da naprave kulturološki zaokret, kao i sve institucije koje se bave čovjekom, prije svega ljudskom dušom. Čini mi se da treba njegovati ljudsku dobrotu i da mediji promovišu ono što definiše i krasi čovjeka, rekao je Panović. Za podsticanje zapošljavanja u Prijepolju u opštinskom budžetu je u ovoj godini obezbeđeno 30 miliona dinara, od čega je veći deo za oživljavanje poslovne zone Kolovrat, rekao je danas predsjednik opštine Emir Hašimbegović. Hašimbegović je povodom okončanja dvogodišnjeg projekta poslovne zone Kolovrat rekao da je infrastrukturom u potpunosti opremljeno 12 lokacija, od kojih su za 7 potpisani ugovori koji obezbeđuju zapošljavanje oko 140 ljudi. Kao i u prethodnim velikim projektima realizovanim u Prijepolju, najveći donator je bila Evropska unija koja je kroz program partnerstva sa opštinama izdvojila oko 450.000 evra. Ostatak od oko 300.000 evra su donacije Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. U okviru projekta poslovna zona Kolovrat obezbeđeno je kvalitetnije vodosnabdevanje ne samo lokacije u okviru poslovne zone, već i za više od 1000 korisnika u obližnjim prigradskim naseljima. Institut za istraživanje genocida Kanada povodom ismijavanja bošnjačkih žrtava zločina u Ahmićima izdao je saopštenje za javnost u kojem osuđuje vređanje žrtava i svedoke zločina u Ahmićima, najvećeg zločina u agresiji Hrvatske na Republiku Bosnu i Hercegovinu. Zločini nad Bošnjacima u Ahmićima 16. aprila 1993. godine planirani su i pripremljeni te izvršeni organizovano i sistematski. Oni su jedan od najstravičnijih zločina počinjenih nad Bošnjacima za vrijeme agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu i genocida protiv njenih građana. Zločin u Ahmićima nije bio borbena operacija, već dobro planirano i dobro organizovano ubijanje bošnjačkih civila. Ono što se dogodilo u Ahmićima ušlo je u historiju kao jedna od najstrašnijih ilustracija nečovječnosti. Ubijeno je 116 osoba, od čega su 32 bili žene, a 11 djeca mlađe od 18 godina. Dvije lokalne džamije su uništene eksplozivima od 200 bošnjačkih kuća, spaljeno je njih 180. Institut za istraživanje genocida Kanada traži da se zaustavi širenje vjerske i nacionalne mržnje u Bosni i Hercegovini kroz ismijavanje bošnjačkih žrtava i zahtijeva od državnih organa da kazne sve one koji na račun ismijavanja bošnjačkih žrtava pokušavaju širiti vjersku i nacionalnu mržnju. Institut za istraživanje genocida Kanada još jednom upozorava da se u Bosni i Hercegovini konačno trebaju riješiti prava žrtava agresije i genocida. Bosna i Hercegovina još nije prepoznala žrtve torture kao kategoriju koja ima prava. Ne postoji zakona na nacionalnom nivou koji bi štitio žrtve torture, niti sveobuhvatna strategija koja bi implementirala ta prava. Istovremeno, Institut za istraživanje genocida Kanada smatra da nedopustivim da prijedlog zakona o zabrani negiranja, minimiziranja ili opravdavanja holokausta, genocida i zločina protiv čovječnosti u Bosni i Hercegovini već godinama čeka na usvajanje. Zabranjuje se i kažnjivo je negiranje holokausta, genocida, ratnog zločina. Zločina protiv čovječnosti je elementarna stvar koja se preuzima iz svjetskih i evropskih konvencija. Neophodno da Bosna i Hercegovina kao zemlja u kojoj se dogodio genocid ima ova zakonska rješenja. Nema istinske pravde bez ovih zakonskih rješenja, stoji u saopštenju Instituta za istraživanje genocida Kanada povodom ismijavanja bošnjačkih žrtava zločina u Ahmićima.
U petak je u Islamskom centru u Gunji u organizaciji Veća bošnjačke nacionalne manjine Vukovarsko-Sremske županije i opštine Gunja održana je tribina pod naslovom Bitno je biti Bošnjak. Za naše neprilike posjeta je bila solidna, ali je evidentna činjenica da su Bošnjaci indiferentni za ovakve skupove, pa nažalost i oni koji se smatraju angažiranim Bošnjacima. Posjećuju se uglavnom oni skupovi na kojima nastupa neka pjevačica i gdje se može džaba i onako s nogu popiti neko pivo. Ova činjenica se mora spomenuti da se zna, mada ona nije umanjila značaj ove tribine. Vrijeme je da se počnemo mjeriti, a ne brojati, jer je ovdje kvantitet kompenzacija kvalitetom i činjenicom da je prisustvovao veći broj mladih koji su s pažnjom pratili izlaganje naših gostiju koji su bili izvanredni, a posebno gospodin Sejfudin Tokić. Gospodin Tokić je naglasio da se bliži popis stanovništva u jedinoj našoj Bosni i Hercegovini. Koliko bude Bošnjaka, toliko će biti i Bosne. Ono što je vrlo bitno na ovakvim tribinama jeste činjenica da su predavači za razliku od nekih drugih djelovali i nastupali doista optimistično i taj optimizam je prenesen i na sve nazočne koji nisu zažalili truda jer su otišli zadovoljni s onim što su čuli. Drugi gost i predavač bio je gospodin Adnan Bajrić, čiju prisutnost smo iskoristili da nam kaže nekoliko riječi o Institutu za istraživanje zločina protiv čovječnosti i međunarodnog prava u Sarajevu, čiji je član i koje su njegove aktivnosti. Prisutni su tako iz prve ruke čuli što je to takozvano primarna i sekundarna grobnica. Prisutni su bili u prilici postaviti nekoliko pitanja gospodinu Tokiću, koji se sa zadovoljstvom upustio u diskusiju i na kraju smo se složili, potvrdili, ali i poslali poruku na sve četiri strane svijeta i dostoj dušmaninu, ne više bitno je biti Bošnjak, nego najbitnije je biti Bošnjak. Polovinom maja počeće prva obuka pripadnika specijalizovanih jedinica civilne zaštite. Time će praktično početi proces obnove ove službe u Srbiji. U Novom Pazaru će se obučavati specijalne jedinice za spašavanje iz ruševina i zaštite od požara. Ova služba je do pre nekoliko godina bila u nadležnosti Ministarstva odbrane, ali je tokom velike reforme sistema za vanredne situacije prešla u nadležnost MUP-a Srbije. Radi se o osposobljavanju jedinica civilne zaštite koje bi se u slučaju potrebe mogle angažovati kao dodatna podrška profesionalnim vatrogasno-spasilačkim jedinicama. Politička kriza u Crnoj Gori nakon predsjedničkih izbora nije smanjena. Nakon što je Državna izborna komisija objavila preliminarne rezultate glasanja prema kojima je pobedio Filip Vujanović, pošto izborni štab Miodraga Lekića osporava te rezultate i traži ponovno prebrojavanje glasačkih listića. Dik je saopštio da je prema preliminarnim rezultatima predsjednički kandidat Demokratske partije socijalista Filip Vujanović pobedio na izborima. Biciklista Trnave Almin Hodžić slavio u trci kadeta na velikoj nagradi Novog Sada koja je bodovana za Ligu Srbije, dok je trijumf u kategoriji elite ostvario Esad Hasanović, Novopazarac koji nastupa za Radnički iz Kragujevca. A košarkaši Novog Pazara izgubili su predviđenu utakmicu sa Zlatarom jer nisu imali financijskih sredstava da otputuju do Nove Varoši. Košarkaši Novog Pazara nisu imali financijskih sredstava da otputuju do Nove Varoši i odigraju utakmicu sa Zlatarom. Pa mogu vam reći da je veoma loše, a jedan od razloga što nismo otišli na utakmicu koja je bila zakazana da idemo u Novu Varoš je upravo to što nismo imali financija, jer je gradska uprava financijer kluba, evo već dva kola ne uplaćuju sredstva koja su inače obećali. A posebno je to bitno što je gospodin gradonačelnik Meho Mahmutović i obećao i naredio svojim saradnicima da svako kolo koje budemo igrali se uplati na račun kluba 60.000 dinara. Što, nažalost, nije ispoštovano, bar jedno 40% nije ispoštovano. I dva kola, prošlo kolo kad smo igrali kao domaćini, nismo imali para da platimo takse za sudije i za delegata, pa smo ostali dužni. I samim tim ni ta utakmica nije registrovana, mada nije problematično, a ovo kolo nismo mogli da odemo na put jer nismo imali para ni za prevoz, niti bar po sendvič da kupimo igračima.
Kako je istakao Rifat Đulović, sekretar Košarkaškog kluba Novi Pazar, gradska uprava je preuzela obavezu prema svim gradskim klubovima da ih finansira, ali najmanje se finansira Košarkaški klub Novi Pazar. Nažalost, mi smo stvarno, ne želim da ovim opanjkam neke druge klube, ali lično tvrdim da je Košarkaški klub u odnosu na ostale klubove u zapećku, na margini, i mi dobijamo minimum, čak ispod minimuma za normalno funkcionisanje. Đulović je istakao da je Košarkaški klub zbog nedostatka financijskih sredstava nazadovao i da će se najverovatnije naći na 10. mestu. Pa sad ćemo biti tu negde od 8. do 10. mesta, jer smo izgubili u utakmicu i plus smo dobili bod manje kažnje, nismo za to, kad se gubi utakmica dobija se bod, a pošto nismo odigrali utakmicu i taj bod gubimo. Tako da ćemo tu biti, ako uspemo da odigramo u naredne dve zadnja kola, tu negde između 8. i 10. mesta. A inače Objektivno smo bili tu za 2. i 3. mesto. Košarkaši Novog Pazara će u pretposlednjem 25. kolu ugostiti ekipu UBA. Za kraj da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra. U Sandžaku sutra umjereno do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab vjetar promenjivog pravca, minimalna temperatura 4 stepena Celzijusove skale, maksimalna dnevna do 9 stepeni Celzijusa. Još jednom da pogledamo koje su to vesti obeležile današnji dan. VDZ i SDA nisu se odazvali pozivu predsjednice Skupštine grada Novog Pazara povodom održavanja zajedničkog sastanka. Predsjednik BKZ-a u Makedoniji, Dževad Hod, govorio je o stanju Bošnjaka u Makedoniji. Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru povodom Dana grada organizuje besplatan obilazak kulturno-istorijskih spomenika. Košarkaši Novog Pazara nisu odigrali meč protiv Zlatara zbog nedostatka financijskih sredstava. U Sandžaku sutra kišovito. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti Sandžak televizije. Ostanite uz naš program. Prijatno!